Prilikom posete Staroj Pazovi Psanda Rašković-Ivić istakla je program stranke koji predviđa pomoć domaćim privrednicima, poljoprivrednicima i zanatlijama novcem koji je opredeljen u budžetu, a namenjen je stranim investitorima. Zalažemo se i zalagaćemo se da ljudi po minimalnim cenama mogu da privatizuju svoje stanove, a i za druge da se kupe seoska imanja i da tako ti ljudi konačno se skrase i nađu svoj novi zavičaj. Predsjednik Dveri Boško Obradović rekao je da sa DSS-om izlaze zajedno na izbore, a da su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju i NATO i da su za stratešku saradnju sa Rusijom, a posebno je istakao da se zalažu za porodičnu politiku. Mi se naime zalažemo za formiranje ministarstva za brigu o porodici, za podršku rađanju mladim bračnim parovima i porodicama sa više dece, za podršku ženama da mogu da usklade majčinstvo i poslovnu karijeru. Obradović je rekao da će se zalagati i za usvajanje zakona o zaštiti prezaduženih porodica.